multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Večera sam prvi put u Bijelom polju. Moram da kažem da mi je izuzetna čast i već sam imala veliki doček od strane kulturnog centra i baš sam im zahvalna na tome. I imam jako puno prijatelja sa Bijelog polja, sa kojima sam studirala, tako da sam vrlo uzbuđena što ću vidjeti. Da kažem ovako, da se javila ta ljubav za muzikom i shodno tome upisala sam na muzičku školu, a klavir je odmah na prvu loptu bila, ajde da kažem, moja ljubav, ajde da se tako izrazim. I shodno tome nekako je spontano sve krenulo da se dešava, posle niža muzička škola srednja, nakon toga akademija. Posle akademije jedna godina specijalizacije i evo, mogu da kažem da je prošlo 10 godina od kada sam završila studije i vratila se kući i od tada se dešavaju jako lijepe stvari, mnogo koncerata, mnogo takmičenja sa učenicima, s obzirom da radim u muzičkoj školi u Baru, predajem klavir. Tako da za 10 godina možemo stvarno da se pohvalimo sa mnogo nagradama, kako na državno, tako i na mnogim međunarodnim takmičenjima. Ja vjerujem, mislim, volim da vjerujem da itekako ima budućnosti za klasiku muziku, s obzirom da jako puno djece se upisuju u muzičkoj školi i imaju puno interesovanja za tu vrstu muziku i vole. Što je interesantno, a mislim da ova era obrade ovih popularnih kompozicija u klasičnom stilu, mislim da doprinosi dosta da klasika još uvijek živi. U kom gradu ćete izvesti sljedeći koncert? Poslije Bijelog polja? Poslije Bijelog polja, moj sljedeći nastup je na Baskom ljetu, 14. marta. Također, zapravo tu je premijerno trebalo da se izvede numera Aleksandra Basarava, međutim, ovo će biti predpremijera, da tako kažem, još ne sviće na nas.